Posavina. Prostrana aluvijalna ravan na prosječno 90 metara iznad mora. A u njenom istočnom dijelu mlada i investitorima privlačna opština. Područje opštine Donji Žabar se nalazi u sjeveroistočnom dijelu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i zahvata 49 kvadratnih kilometara plodne posavske ravnice. Rasprostire se pored i na ukrštanju važnih regionalnih putnih komunikacija, pravca koji povezuje na zapadu Banja Luku, administrativni centar Republike Srpske, sa istočnim dijelom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, Brčko-Bjeljina, i putnog pravca sjever-jug, Županja-Tuzla-Sarajevo.